se napad željezničara. Lakičević, Selimović, Zeljković. Ponovo loš prijem Selimovića. Dedić. Dedić za Mešanovića, tu je i Kajkut. Mešanović odlučio se ipak na šut. Sada Nestorović, Kajkut. Vidimo Kajkut protiv Kerle. Ništa od ove akcije Čelika, ali prodali su loptu igrači željezničara. Dobar centar šut i evo gola. Jasmin Mešanović 2-1 vodi Čelik na samom startu drugog poluvremena. Odmah su crno-crveni iskoristili brojčanu prednost na terenu, a Jasmin Mešanović postiže svoj treći gol ove sezone. Eto, nakon što je pogodio u posljednjim sekundama protiv Viteza i spasio Čelik poraza, sada je Čelik došao i do vodstva 2-1. Gledamo još jednom, Barać je dobro ubacio, onda